usvojen rebalans 1. Otvorena nova pijaca. Počinje sistematska deratizacija. Blagovesti. Promenjivo i oblačno. Na 9. redovnoj sednici Skupštine gradske opštine Kostolac, koja je održana juče, jednoglasno je usvojen prvi rebalans budžeta za ovu godinu. Uvodno izlaganje za prvu tačku dnevnog reda, koja glasi razmatranje i donošenje odluke o izmeni i dopunama odluke o budžetu gradske opštine Kostolac za 2015. godinu, rebalans 1 sa finansijskim planovima, dala je Zdenka Radosavljević, viši stručni saradnik na poslovima izvršenja budžeta za gradsku opštinu Kostolac. Odlukom o izmenama i dopunama odluke o budžetu gradske opštine Kostolac za 2015. godinu planirani su ukupni prihodi i primanja u iznosu od 113.000.000, 574.729 dinara i ukupni rashodi i izdaci u iznosu od 139.825.705 dinara, što znači da je on rebalansom budžeta planiran ukupan budžetski deficit u iznosu od 26.250.976 dinara. Potrebna sredstva za finansiranje budžetskog deficita obezbedit će se iz neutrošenih sredstava iz ranijih godina i to preneta neutrošena sredstva budžeta gradske opštine Kostolac u iznosu od 1.453.855 dinara, što je u stvari stanje na računima budžetskih korisnika gradske opštine Kostolac na dan 31.12.2014. godine i preneta neutrošena sredstva budžeta grada Požarevca u iznosu od 24.797.121 dinara. Što se strukture prihoda tiče, njih čine poreski prihodi u iznosu od 2.040 dinara. To su mala sredstva i odnosi se na račun samodoprinosa mesne zajednice Ostrovo, koji jedino nije zatvoren. Zatim transfer od drugih nivoa vlasti, iznos od 136.319.310 dinara, i to od toga tekući transfer, znači transfer za tekuće izdatke koje dobijamo iz grada, 84.768.114 dinara, i kapitalni transfer u iznosu od 51.551.196 dinara. Što se kapitalnog transfera tiče, redovan transfer, znači sredstva koje redovno dobijamo iz grada, su 26.754.075 dinara i neutrošena sredstva iz ranijih godina u iznosu 24.797.121 dinara. Zatim u prihod ulaze i prihodi od prodaje dobara i usluga koji su bili planirani odlukom u budžetu gradske opštine Kostolac za 2015. godinu, iznosu od 230.000 dinara, i to su sredstva koja planira sopstvenom delatnošću da ostvari Centar za kulturu Kostolac, kao i ostali neporeski prihodi u ukupnom iznosu od 1.820.500 dinara. To su znači planirana sopstvena sredstva gradske opštine Kostolac za investicioni račun, odnosno namenski za toplifikaciju, planirana su iznos od 1.523.000 dinara i investicioni račun, takođe namenski za toplifikaciju, mesne zajednice Krenovnik, u iznosu od 297.500. U odnosu na odluku o budžetu gradske opštine Kostolac za 2015. godinu, planirani prihodi uvećani su na sledeći način: za poreske prihode u iznosu od 2.040 dinara, zatim za transfer od drugih nivoa vlasti u iznosu 38.985.975 dinara, i to tekući transfer u iznosu od 12.231.900 i kapitalni u iznosu od 26.754.075 dinara. Od toga, 1.156.070 dinara je redovan transfer i 25.398.005 dinara su sredstva koja su dobijena i obezbeđena po programu mera za unapređenje uslova života na teritoriji grada Požarevca u 2015. godini, i to su namenska sredstva za nastavak toplifikacije. Zatim uvećena su po osnovu prenosa neutrošenih sredstava iz ranijih godina iz fondova, to je znači novac iz fondova, u
povećana su za 8.838.922 dinara, od toga iz Fonda za zaštitu životne sredine 7.709.715 dinara i iz nekadašnjeg Fonda za razvoj 1.129.207. Isto tako, ovim rebalansom budžeta planirana sredstva uvećana su i za planirane sopstvene prihode u iznosu od 1.820.500, to su već ona pomenuta sredstva za investicioni račun gradske opštine Kostolac i naše zajednice Klenovnik, kao i za neutrošena sredstva iz ranijih godina, odnosno stanje na računima u iznosu od 1.453.855 dinara. Što se planiranih rashoda tiče, pregled rashoda dat je po osnovnim namenama u članu 4, zatim po funkcionalnoj klasifikaciji u članu 5, po programskoj klasifikaciji u članu 6 i po korisnicima i vrstama u članu 8 ove odluke i on izgleda ovako. Razdeo predsednik i veće 9.877.072 dinara, znači zatim razdeo skupštine 9.840.000 i razdeo organ uprave gradske opštine Kostolac 120.108.633 dinara. U okviru razdela uprave, sama uprava sa svim planiranim naravno sopstvenim sredstvima u iznosu od 3.422.026 dinara, Centar za kulturu Kostolac 5.805.108 dinara i mesne zajednice 13.884.499 dinara, odnosno po mesnim zajednicama. Raspored je sledeći. Mesna zajednica Klenovnik 8.780.605 dinara, mesna zajednica Ostrovo 936.298 dinara, mesna zajednica Petka 1.407.687 dinara i mesna zajednica Selo Kostolac 2.760.909 dinara. Ivan Savić, predsjednik gradske opštine Kostolac, dao je pojašnjenja oko ukupnog priliva sredstava za 2015. godinu iz budžeta grada Požarevca, a opredeljena ka gradskoj opštini Kostolac. Pored osnovnog budžeta koji je ovim rebalansom uvećen na 84.768.114 dinara, koji se odnosi na tekuće funkcionisanje opštine, u okviru kapitalnog transfera planirana sredstva iz preneta iz prethodne godine su ukupnom iznosu od 17.114.269. Od toga, preuzete obaveze po programu budžetskog fonda za zaštitu životne sredine iz ranije godine je 13.196.379 dinara, odnose se na projekat realizacije toplifikacije na teritoriji gradske opštine Kostolac. Preuzete obaveze iz Fonda za razvoj su u iznosu od 971.535 dinara, takođe se odnosi na realizaciju projekta toplifikacije. Zatim imamo 9.500.000 dinara iz programa mera za unapređenje uslova života na teritoriji grada Požarevca, i to su sredstva koje se prenose više godina, a odnose se na izgradnju fekalne mreže na teritoriji gradske opštine Kostolac. Zatim, prema programu mera za unapređenje uslova života na teritoriji grada Požarevca za 2015. godinu, od strane Ministarstva rudarstva i energetike Republike Srbije povećeno su sredstva gradske opštine Kostolac u iznosu od 25.598.005 dinara i ta sredstva su namenjena za nastavku projekta širenja toplifikacione mreže na teritoriji gradske opštine Kostolac. Prema programu korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine grada Požarevca u 2015. godini odobrena su sredstva za realizaciju projekta rekonstrukcija vodovodne mreže, odnosi se konkretno na zamenu azbestno-cementnih cevi u ulici Karađorđeve u Kostolcu i iznos
tog projekta je 36 miliona 400.000 dinara, a nalazi se na finansijskom planu javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Požarevca. U okviru transfernih sredstava osnovnom obrazovanju planirana su sredstva u iznosu od 12 miliona 533.000 dinara osnovnoj školi Jovan Cvijić iz Kostolca i u okviru srednjeg obrazovanja tehničkoj školi Nikola Tesla iz Kostolca u iznosu od 19 miliona 367.200 dinara. U okviru tog iznosa je i opredeljena sredstva za rekonstrukciju ravnog krova radionice tehničke škole u iznosu od 8 miliona 835.000 dinara. U okviru funkcije pomoćne usluge u obrazovanju planirana su sredstva na ime prevoza učenika u osnovnom obrazovanju, znači učešće za gradsku opštinu Kostolac u iznosu od 11 miliona 400.000 dinara i prevoz učenika u srednjem obrazovanju, učešće za gradsku opštinu je u iznosu od 1 milion 900.000 dinara. U okviru tekućih subvencija javno-komunalnog preduzeća Komunalne službe Požarevac planirana su sredstva za zakup zemljišta groblja u Kostolcu u iznosu od 1 milion dinara. U okviru predškolskog obrazovanja i finansijskog plana dečijeg vrtića Ljubica Vrebalo za dečiji vrtić Majski cvet u Kostolcu planirana sredstva za plate i redovno funkcionisanje vrtića iznose 37 miliona dinara. Na nadoknadu za ekspropriisano zemljište u Kostolcu planirana sredstva su u iznosu od 30 miliona dinara. U okviru finansijskog plana gradske uprave grada Požarevca za 2015. godinu rebalans 1 opredeljena sredstva za gradsku opštinu Kostolac su pribavljanje nepokretnosti u javnu svojinu odnosi se na zemljište u Kostolcu za proširenje groblja u iznosu od 5 miliona 460 hiljada dinara, zatim pribavljanje nepokretnosti u javnu svojinu zemljišta za proširenje groblja u selu Ostrovo u iznosu od 720 hiljada dinara, zatim zemljište za realizaciju projekta socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima u iznosu od 2 miliona i 40 hiljada dinara. Daću kratko pojašnjenje, znači ta sredstva se nalaze u finansijskom planu uprave grada Požarevca, pošto grad radi eksproprijaciju i zemljište koje se pribavlja će biti vlasništvo grada Požarevca, a nalazi se na teritoriji gradske opštine Kostolac. Za groblje u Kostolcu, već sam rekao, iznos je 5 miliona 460 hiljada dinara. Takođe, za pribavljanje nepokretnosti u javnu svojinu zemljišta za proširenje groblja u selu Ostrovo u iznosu od 720 hiljada dinara, ta sredstva smo imali već u dva budžeta, 2013. i 2014. i nisu bila realizovana, tako da ćemo ove godine napokon uspeti da to zemljište pribavimo u svojinu kako bi meštani sela Ostrova imali adekvatan prostor za usluge sahranjivanja, nažalost, svojih preminulih. Zemljište za realizaciju projekta socijalno stanovanje u zaštićenim uslovima u iznosu od 2 miliona 40.000 dinara. Tiče se projekta koji je gradska opština Kostolac pokrenula u saradnji sa UNHCR-om i Kancelarijom za ljudska i manjinska prava, a radi se konkretno o tome da ćemo projektom izgraditi 13 stambenih jedinica veličine između 50 i 60 kvadrata za 11 porodica interno naseljenih lica sa Kosova koja žive u kolektivnim centrima na teritoriji gradske opštine Kostolac i još dve kuće koje će biti na raspolaganju Centru za socijalni rad, a po mišljenju gradske opštine Kostolac koje od porodica zadovoljavaju uslove da im se da na korišćenje ta dobit. Inače, vrednost tog projekta će
okvirno iznositi negde oko 50 miliona dinara i to su sredstva koja ćemo privući preko UNHCR-a i Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Zatim, zarade za 5 doktora medicine na određeno vreme za 2015. i 2016. godinu u hitnoj službi Doma zdravlja Požarevac, odbrana Kostolac, u ukupnom iznosu od 4.662.000 dinara. Inače, znate sami da smo imali problem oko funkcionisanja hitne službe u Kostolcu. Pokrenuli smo inicijativu, uspeli da u dogovoru sa gradonačelnikom, zamenikom gradonačelnika, direktorom Doma zdravlja, damo značaj potrebi funkcionisanja 24-časovnog dežurstva hitne službe na teritoriji gradske opštine Kostolac i opredeljena su sredstva u iznosu od 4.662.000 dinara za 5 doktora medicine koji će biti primljeni po konkursu koji će objaviti Dom zdravlja Požarevac. Sad, da li će ti novozaposleni raditi u hitnoj službi ili će se raditi pregrupisavanje, to zavisi od politike Doma zdravlja. Zatim, izrada glavnog projekta za izgradnju zgrade Doma zdravlja u Kostolcu u iznosu od 2.500.000 dinara. I sami znate da zgrada Doma zdravlja je u jako lošem stanju i da je elaborat koji je uradio institut kazao da ta zgrada mora pod hitno da pretrpi rekonstrukciju, odnosno adaptaciju. U dogovoru sa ljudima iz Direkcije za izgradnju i gradonačelnikom došlo se do zaključka da je bolje raditi novi dom zdravlja u Kostolcu nego raditi rekonstrukciju starog, postojećeg, jer cena izrade novog i rekonstrukcije je približno ista. Tako da je u rebalansu budžeta za 2015. godinu opredeljeno 2.500.000 dinara za izradu glavnog projekta za izgradnju zgrade Doma zdravlja u Kostolcu. U okviru programa poslovanja javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada Požarevca planirana sredstva za gradsku opštinu Kostolac su sledeća. Održavanje gradskog zelenila u Kostolcu 5.254.590 dinara, održavanje javne rasvete u Kostolcu i selima 4 miliona dinara, potpisan je ugovor sa izvođačem za teritoriju gradske opštine Kostolac i očekujemo da ovih dana krene održavanje javne rasvete u Kostolcu i selima. Zatim održavanje gradske fontane u parku je 50.000 dinara, održavanje javne česme Veljko Dugošević 400.000 dinara, održavanje javne česme u Kolubari u ulici u iznosu od 200.000 dinara. Program pošumljavanja na terenu gradske opštine Kostolac iznosi 5.271.660 dinara. Izrada projekta pošumljavanja na terenu gradske opštine Kostolac, predeljena sredstva su u iznosu od 500.000 dinara. Projekat bi trebalo da se realizuje do kraja godine, takođe preko finansijskog plana Direkcije za izgradnju. Elektroradovi na groblju u Kostolcu 2.033.000 dinara. Izgradnja potpornog zida u starom Kostolcu u iznosu od 1.652.600 dinara. Zatim groblje u Kostolcu, izgradnja betonskih staza 48.330 dinara. Održavanje prilaznih puteva Požarevcu i Kostolcu u iznosu od 3.638.366 dinara. Kad smo kod Direkcije za izgradnju, što se tiče sredstava opredeljenih za letnje održavanje puteva, oni su u iznosu od 11
miliona dinara. Što se tiče zimskog održavanja puteva, takođe u iznosu od 11 miliona dinara. Zatim, Direkcija za izgradnju, finansijski plan, asfaltiranje Partizanske ulice u iznosu od 32 miliona 788 920 dinara, preslačenje ulice JNA, odnosno to je rekonstrukcija, odnosno preslačenje Partizanske ulice u iznosu od 32 miliona 788 hiljada i preslačenje ulice JNA u Petki u iznosu od 6 miliona 726 300 dinara. Što se tiče javno-komunalnog preduzeća komunalne službe, troškovi zarada za zaposlenu u radnoj jedinici Kostolac i materijalni troškovi iznose 26 miliona 110 hiljada dinara, investiciona ulaganja u radnoj jedinici Kostolac iznose 4 miliona 200 hiljada dinara. Javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija, ukupno planirana sredstva iznose 91 milion 550 hiljada dinara, od čega 56 miliona dinara iznose materijalni troškovi i 35 miliona 550 hiljada dinara iznose investiciona ulaganja. Dodao bih još da za mesnu zajednicu selo Kostolac, gdje preko rebalansa 1 budžeta gradske opštine Kostolac, a pozicija mesne zajednice selo Kostolac, izdvojeno 1 milion 509 hiljada dinara. Za mesnu zajednicu Petka je izdvojeno još 155 hiljada dinara, pored 25 hiljada dinara za klimoviđe, još 155 za postavljanje unutrašnje instalacije duplifikacije. Mesna zajednica Klenovnik, ukupno u iznosu od 8 325 120 dinara, od čega 7 miliona opredeljeno za sudske takse, a ostatak za kupovinu nameštaja za kancelariju saveta mesne zajednice i tekuće troškove. Centar za kulturu rebalansom dobio još 110 hiljada dinara. Svega navedenog proizilazi činjenica da prema gradskoj opštini Kostolac sredstva koja su opredeljena u 2015. godini iznose 507 miliona, oko 507 do 508 miliona dinara. I predstavnici vladajuće koalicije okupljene oko Srpske napredne stranke kao i predstavnici opozicije složili su se da iznos sredstava treba da bude veći, ali ipak mali pomak je učinjen u odnosu na prethodnu godinu. Odbornik Demokratske stranke Miroljub Nikolajević iz Klenovnika zahvalio se Ivanu Saviću, predsjedniku gradske opštine Kostolac, i njegovom zameniku Saši Pavloviću, što su vodili otvorene razgovore na temu problematične investicije proširenja toplifikacije u Klenovniku, kao i predsjedniku Skupštine grada Požarevca Banetu Spasoviću. Koristim priliku kao odbornik gradske opštine Kostolac da dam neke moje sugestije, neka moja viđanja po pitanju rebalansa jedan budžeta naših grada je ova četiri tela. Mi smo često puta ovde mačevali oko tih pustih para. Ja ću da koristim i dalje moj slobodan jezik, kako god ste to razumeli. I ovaj rebalans možemo da kanališemo u dva pravca. Kao nešto što nam se desilo, i evo ja kažem u ovom trenutku, to je jako dobro. I kao ono što nije dobro, a pomera se ka boljem, samo jako sporo, kada ovaj rebalans izračunamo u odnosu na poziciju para grada Požarevca, različite kolege
iz grada Požarevca kao odbornici to potpunije i preciznije da kažu znam i ja, ali neću da uzimam nikovo pravo. Znate, ako je negde 4 milijarde otprilike nekih para grada Požarevca, a kad mi sad izračunamo ovo, predsjednik je to rekao, ali je tu dodato svašta nešto što je ranije bilo i ove plate i penzije. Jednostavno, smatram da grad Požarevac, to je počelo malo da mrda nabolje, mora malo drugačije da prepoznaje u buduće i ja sam optimista po tom pitanju da se uzmem Kostolac i ovo sredine sela. Pomaci su evidentni i vidljivi i to ništa nije sporno. U ime svega ovoga što je predsjednik Savić izneo, u ime nečega što se nadam se biće u skorije vreme, ja ću glasati za rebalans jedan budžeta. To je moje moralno pravo, prvo kao čoveka i stanovnika, ali i čoveka koga je poneko iz Kostolca glasao. Ja nemam pravo da obstruiram ovu želju, ovaj pokušaj i ovu borbu da se neki novac donese. Čujem šta kome kom selu pripada, ima tu još puno toga, makar sam načuo da će biti. I ono što time završavam, što očekujem, jedne pare tek treba da dođu. Ja se nadam da ću rebalans dva, svi mi ovde lepo da možda čak budemo i ekstra zadovoljni, ali neka taj rebalans dva dođu. Tako da, sa puno optimizma guram dalje, ja lično kao odbornik. Mogu da malo pohvalim ovo sve što su sela uspjela da dobiju. Ja se neću naravno smijati. Ja znam da Ostrovo očekuje proširenje ulice. Ne znam zašto Savić nije rekao da rebalans dva. Ja znam da je stari Kostolac ide u jednu drugu priču. Ja znam da petka ide i pozitivno grabi ka skidanju ovog ozbiljnog posla i njima jako drago. Klasifikacije i sam grad Kostolac, evo, kad sam čuo da se zidati 4, 13 plus 2, 50 godina ovde nije sazidano ništa. U naselju Smoljinac, opština Malo Crniće, zvanično je otvorena nova pijaca na današnji praznik Blagovesti. U pitanju je stara pijaca koja je izmeštena na novoj lokaciji radi bezbednosti i boljih uslova koje ova pijaca nudi pijačarima i mnogobrojnim posetiocima ove opštine, a i šire. Ovo je jedan od projekata koji je odobrila Skupština opštine Malo Crniće, a investitori Direkcija za izgradnju Malo Crniće. Prisustvovali su rukovodstvo ove opštine, predsjednik i članovi mesne zajednice Smoljinac, Unije za poljoprivredu i preduzetništvo opštine Malo Crniće i ostale zvanice koje su pomogle da se otvori nova pijaca. O ovom projektu i ostalim aktivnostima opštine Malo Crniće govorio je Dragan Mitić, predsjednik opštine. Danas prisustvujemo svečanom otvaranju i puštanju u rad lokalne pijace. To je jedan od infrastrukturnih projekata koje je odobrila ova skupština opštine Malo Crniće. Dakle, investitor je javno preduzeće Direkcija za izgradnju opštine Malo Crniće. Plan poslovanja koji je realizovan je bio za proteklu 2014. godinu i osim ovih projekata realizovani su i projekti u oblasti vodosnabdevanja, u oblasti putne privrede, rekonstruisani su građevinski objekti kao što su domovi kulture, popravili smo i kod drugih budžetskih korisnika, dakle, uslove rada kao što su ove škole i mogu da kažem da je rukovodstvo opštine Malo Crniće zadovoljno realizacijom ove infrastrukturnih projekata i uopšte svim aktivnostima u prethodnoj godini. Koristim priliku da kažem da rukovodstvo opštine Malo Crniće na čelu sa skupštinom opštine ima dobru saradnju sa
rukovodstvima, dakle, mesnih zajednica, odnosno savjetima mesnih zajednica i na taj način njihove potrebe i planove pretočavamo najpre u plan poslovanja Direkcije za izgradnju opštine Malo Crniće, na koji daje saglasnost Skupština opštine i na taj način postoji jedna simbioza vlasti, dakle mesne vlasti i lokalne vlasti, dakle rukovodstva opštine Malo Crniće, Skupštine opštine Malo Crniće i naravno i opštinskog veća opštine Malo Crniće. Radimo na popravljanju infrastrukture i radimo na tome da uslove življenja u našim naseljima približavamo uslovima življenja u razvijenijim ovim sredinama. Dakle, to je jedan dugoročni ovaj plan i kao što sam rekao, naše delovanje u narednom periodu ići će u tri osnovna pravca. To je poboljšanje ulica i puteva u naseljima, zatim popravka građevinskih objekata, najviše domova kulture. U oblasti vodosnabdevanja radimo na realizaciji produžetku primarne vodovodne mreže. Po čemu je značajna ova pijaca koja je mnogo posećena, saznajemo od Goranke Stević, predsjednice Skupštine. Građani su odlučili da na današnji dan, na ovaj praznik, na blagovesti, otvore svečano da otvorimo pijacu. Opština je omogućila sredstva da se stvore uslovi kako građanima koji prodaju, tako i onima koji kupuju, da se stvore uslovi za njihov rad. Godinama u naselju Smoljinac postoji pijačan dan i to je utorak. Tako da i na današnji dan smo odlučili da to bude zvanično otvaranje i značajan je veoma zato što je veoma posećeno pijačan dan. Utorkom dolaze i imaju naviku građani kako Smoljinca da izlaze na pijac, tako i da dolaze i građani iz susednih naselja, čak i iz drugih opština koliko smo obavešteni. To se dešavalo ranije na ovom prostoru na kome se sad trenutno nalazim i to je bilo i nebezbedno i neadekvatno, tako da sada ćemo otići na taj deo gde je opština omogućila sredstva da se naprave adekvatni uslovi, napravljene su tezge koje su pokrivene, da se zaštite i od kiše i od sunca, da bude adekvatan prostor kako kupcima, tako i prodavcima. Goran Mitić, član mesne zajednice Smoljinac, istakao je zašto su se zalagali i ko im pomaže za što bolje funkcionisanje žitelja. Dugo ovde se borimo za svi građani, za naše mesto. Ono je danas značajan dan, otvaranje pijace, to jest izmeštanje pijace koja je već postojala u centru sela. Izmestili smo zbog bezbednosnih razloga i građani da mogu da funkcionišu. U tome su nam pomogli, naravno, opština sa predsednikom, sa predsednicom Skupštine i direktorom Direkcije za izgradnju. Mi smo bili uporni u mesnoj zajednici da te naše ideje ostvarimo. Oni su nam mnogo pomogli u tome. Mi smo još to završili, dovodimo pri kraju, ali nadam se da će i dalje da učestvujemo u tim lepim druženjima sa opštinom i radujemo u našem mestu. Niko nije ovdje neki iz ličnih interesa da bi nešto uradio. Mi se borimo da zadržimo našu decu u našem mestu, pošto imamo osnovnu školu koja je stara 200 godina, imamo crkvu 180 godina, imamo zdravstvenu ambulantu, veterinarsku ambulantu, imamo sve u našem mestu, ali ako nema mladih, sve nam je to uzaludno. Zato se i trudimo, normalno sa vodećim organima iz opštine, da nam udovolje što je naše planove što smo mi zamislili. Na teritoriji grada Požarevca danas počinje sistematska deratizacija. Ovaj posao poveren je zavodu Visan iz Beograda i trajaće sve do 20. aprila, navedeno je u saopštenju Gradske uprave Požarevac. Gradska uprava našeg grada obaveštava građane da će u naredne dve nedelje sprovoditi mere suzbijanja štetnih glodera na teritoriji Požarevca. Sistematskom deratizacijom biće obuhvaćena sljedeća područja: gradska domaćinstva, stambeni objekti, gradska domaćinstva, individualni objekti, seoska domaćinstva, centralne deponije,
seoske deponije, divlje deponije, šahte fekalnih kanalizacija, gradska i seoska groblja, akcije sistematske deratizacije koju organizuje lokalna samouprava grada Požarevca je besplatna, a u cilju što efikasnije sistematske deratizacije, neophodno je da i sva pravna lica sprovedu akciju deratizacije u navedenom periodu. Mole se građani da omoguće nesmetan rad ekipama Zavoda Visan i pruže neophodno razumevanje i saradnju. U slučaju nastanka bilo kakvih problema u toku sprovođenja akcije, u čije aktivnosti će građani blagovremeno biti upućeni, sve neophodne informacije mogu dobiti pozivom na broj 064 8187 013 i 064 8187 049. Srpska pravoslavna crkva proslavila danas praznik Blagovijesti u pomen na događaj kada je arhanđeo Gavrilo javio prečistoj devici Mariji da će roditi sina kojem će dati ime Isus. Pola godine pošto je prvosvešteniku Zahariju projavio da će u dubokoj starosti dobiti sina koji će biti gospodnji preteča sveti Jovan Krstitelj, arhanđeo Gavrilo javio se prečistoj devici Mariji u Nazaretu i pozdravio je rečima: raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama. Začuđenoj i uplašenoj devici Mariji arhanđeo objašnjava neobičan pozdrav: ne boj se, Marija, jer si našla blagodat u Boga i evo začećeš i rodićeš sina i nadenućeš mu ime Isus. On će biti veliki i nazvaće se sin Višnjega i daće mu Gospod Bog presto Davida, oca njegovog. I caravaće nad domom Jakovljevim vavijek i carstvu njegovom neće biti kraja. Na Marijino pitanje kako će to biti kada ona ne zna za muža, arhanđeo Gavrilo odgovara: Duh Sveti doći će na tebe i sila Višnjega osenit će te, zato i ono što će se roditi bit će sveto i nazvaće se Sin Božji. Blagovesti spadaju u red bogorodičnih praznika. U crkvenom kalendaru je označen crvenim slovom i nepokretan je. U sredu će biti promenljivo oblačno i uglavnom suvo vreme, a na jugu i jugoistoku još ujutro i prepodne mestimično sa kišom, u planinama sa snegom. Vetar će biti umeren i jak severni i severozapadni, tokom dana u slabljenju. Od četvrtka do kraja perioda biće pretežno sunčano i toplije vreme, s tim što će do petka biti hladno, mestimično sa slabim mrazem. Očekuje se izvesno poboljšanje biometeoroloških prilika koje će doprineti postepenom smanjenju tegoba kod većine hronično bolelih osoba. U jutarnjim satima opret se i dalje savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima. Na severu, zapadu i jugozapadu Srbije tegobe još uvek mogu osjetiti osobe sa respiratornim obolenjima. Od meteoropatskih reakcija najizraženije mogu biti glavobolja i promenjivo raspoloženje. Preporučuje se dodatna pažnja u saobraćaju. Usvojen rebalans 1. Otvorena nova pijaca. Počinje sistematska deratizacija. Blagovesti. Promenjivo i oblačno.